U protekla 24 sata u Republici Srpskoj od posljedica virusa korona preminule su 3 osobe iz Doboja, Bratunca i Banja Luke. I u Federaciji BiH 3 nova smrtna ishoda, i to u Širokom Brijegu, Lukavcu i Tuzli. U Republici Srpskoj je u posljednja 24 časa od 560 testiranih utvrđeno da je 95 lica pozitivno na virus korona, što čini procenat od 16,96%. U Federaciji BiH testirano je 1526 uzoraka, od kojih je 194 pozitivno, što je 12,71% od broja testiranih. Poređenja radi, u Srbiji je testirano 9507 osoba, pozitivne su 92, odnosno 0,97%. To znači da je u Republici Srpskoj procenat zaraženih od broja testiranih 17,5 puta veći u odnosu na dnevni procenat zaraženih u Srbiji, dok je taj procenat u Federaciji 13 puta veći u odnosu na dnevni procenat u Srbiji. Prema mjestu prebivališta 20 novozaraženih osoba je iz Banja Luke, 10 je iz Foče, 7 iz Istočne Iliđe, po 6 osoba iz Zvornika i Kneževa, 5 iz Trebinja, po 4 iz Gradiške, Prijedora, Prnjavora i Čelinca, te po 3 zaražene osobe i manje iz još 15 lokalnih zajednica u Republici Srpskoj. Od 2. septembra iz dana u danu u Foči sve gora epidemiološka situacija. Građani ne poštuju mjere, navode u Fočanskom domu zdravlja. Porodična slavlja, znači slavlja po restoranima, rođendan gdje se okuplja veći dio ljudi. Mislim da je sad i priliv studenata u naš grad isto tako jedan od faktora. Uglavnom, ovo što je pozitivni sad, to su uglavnom porodični kontakti. Ukupno imamo 70 aktivno pozitivnih. Nedisciplina u zajednici dovela je do toga da je sve više djece pozitivno na COVID-19, ukazuju i iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Mi do sada imamo 66 djece pozitivnih i predškolskog i školskog uzrasta, s tim da napomena nisu sva djeca u školi, u smislu toga pojedina djeca se nalaze već u izolaciji prije nego što su ustanovljena da su pozitivna. Vršit će se rigorozna analiza cjelokupne epidemiološke situacije u svim školama na nivou lokalnih zajednica kako bi mogli donijeti pravovremene odluke za dalje postupanje. Vlada Federacije BiH dala je saglasnost za nabavku 800.000 doza vakcina protiv virusa korona, za što će biti izdvojeno 14 miliona konvertibilnih maraka. Odluka treba da bude potvrđena u Ministarstvu civilnih poslova BiH. Istovremeno epidemiološka situacija u Hercegovačko-Neretvanskom kantonu se usložnjava, 52 nova slučaja. Zbog stalnog porasta broja oboljelih, krizni štab Ministarstva zdravstva zatražio je proglašenje stanja prirodne i druge nesreće u ovom kantonu.